Zbirni predlog odluke o imenovanjima povjerenika u mesnim zajednicama podneo je sekretar Branislav Novković uz obrazloženje i imena novih povjerenika. Predlaže se znači da Gordana Mišković iz Adaševaca bude povjerenik opštine za mesnu zajednicu Adaševce. Za mesnu zajednicu Bačince Đorđe Stević. Violeta Conel iz Batrovaca, povjerenik opštine za mesnu zajednicu Batrovci. Nenad Vidović iz Berkasova, povjerenik opštine za mesnu zajednicu Berkasova. Dejan Bobalj iz Bikić Dola, povjerenik opštine za mesnu zajednicu Bikić Dol. Branko Radičić iz Bingula, povjerenik opštine za mesnu zajednicu Bingula. Radivoj Veteha iz Višnjićeva, povjerenik opštine za mesnu zajednicu Višnjićevo. Milomir Ugljašić iz Gibarca, povjerenik opštine za mesnu zajednicu Gibarac. Predrag Đurić iz Jelenaca, povjerenik opštine za mesnu zajednicu Ilinca. Božo Simić iz Jamene, povjerenik opštine za mesnu zajednicu Jamena. Dragana Marić iz Kukujevaca, povjerenik opštine za mesnu zajednicu Kukujevci. Mirko Belan iz Ljube, povjerenik opštine za mesnu zajednicu Ljuba. Spasoje Malijuk iz Molovina, povjerenik opštine za mesnu zajednicu Molovin. Živko Dreković iz Morovića, povjerenik opštine za mesnu zajednicu Morović. Gojko Mijatović iz Privine Glave, povjerenik za opštine za mesnu zajednicu Privina Glava. Željko Gajdoš iz Sota, povjerenik opštine za mesnu zajednicu Sot. I Katica Vijuk i Šida, povjerenik opštine za mesnu zajednicu Šida. Prema donetoj odluci, povjerenici na dužnosti ostaju do izbornog postupka za članove saveta u mesnim zajednicama na teritoriji opštine Šida.